Dobar dan. U Sarajevu su završeni razgovori o pokušaju rekonstrukcije vlade federacije. Danas su razgovarali predstavnici SDA i ASDA. Dogovorena je podjela ministarstava koja su ostala upražnjena izlaskom DF-a iz izvršne vlasti. Dogovoreno je da po jedno ministarstvo dobiju SDA, ASDA, SBiH i BPS. Moglo bi se sada na neki način već nazrijeti da bi stranka za Bosnu i Hercegovinu trebala ponuditi rješenje za ministarstvo energetike, a SDA bi trebala ponuditi rješenje za trgovinu i najvjerojatnije BPS možda za turizam. Tako da na neki način evo, slažemo kockice kada pitanje vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine i lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović na druženju s novinarima najavio je skorašnje susrete sa liderima SBB-a i SNSD-a Fahrudinom Radončićem i Miloradom Dodikom. Jasno je pokazao nezadovoljstvo do sadašnjim radom koalicije te najavio nastavak razgovora o formiranju stabilne većine u federaciji. Dragan Čović je već održao sastanak sa Bakirom Izetbegovićem, liderom SDA. Razgovaralo se o rekonstrukciji vlade federacije, odnosno o formiranju nove koalicije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Čović je istakao da bi ulaskom tri male stranke, BPS-a, ASDA, SBiH-a u vlast, značilo da ćemo imati manjinsku vladu, čime će se za svakim zakonom tragati za parlamentarnu većinu. Vlada koja bi se napravila evo, sa buduće tri stranke već spomenute u javnosti u zadnjih nekoliko mjeseci bila manjinska vlada, to je izvjesno. I ne treba joj davati neki drugi. Kao što je manjinska vlada bila i ona sa DF-om, da se razumijemo. Ona nije manjinska utoliko ako bi svaki zastupnik pojedinih stranaka koji su dogovorili to partnerstvo stvarno glasovao. Međutim, vidjeli ste praktično, imali ste samo jednu jedinu sjednicu kad je to izgledalo tako. I zbog toga ja i na buduću vladu, ako bi se ovako realizirala, gledam kao manjinsku. Međutim, mi moramo raditi. Bude li ona i manjinska, mi ćemo morati raditi. Dalje Čović je naglasio da je krajnje vrijeme da se krene u rješavanje nagomilanih problema, jer za 10 mjeseci nije urađeno ništa. Da bi mi uopće došli do vlade federacije, mi moramo riješiti pitanje DF-a. DF se mora definitivno izjasniti je li dio vlasti ili nije. Ako nije, onda trebaju korektno, na korektan način napustiti pozicije koje su zauzeli. Napomenuo je da se na sutrašnjem susretu u Mostaru sa liderom SNSD-a ne bi trebalo razgovarati o ulasku te stranke u vlast na nivou federacije, ali i vijeća ministara Bosne i Hercegovine, no nije isključio mogućnosti rekonstrukcije vijeća ministara. Od teških političkih reformi Čović je najavio izmjenu izbornog zakona BiH, jer su za oktobar sljedeće godine planirani lokalni izbori. U Tuzlanskom kantonu izmijenjen je pravilnik vezan za zapošljavanje u osnovnim i srednjim školama. Dragana, oštre su reakcije sindikata. Tako je, Jelena. Izmjene pravilnika o uslovima i kriterijima zapošljavanja u osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona tokom trajanja konkursne procedure izazvale su veliku prašinu, a iz ovdašnjih sindikata ističu da se radi o velikoj aferi koja će sigurno pospješiti stranačko zapošljavanje i nepotizam. Zanimljivo je da je vlada u ovom slučaju podijeljena kada su u pitanju ove sumnjive izmjene, a konačnu riječ bi trebao dati kantonalni ured za zakonodavstvo. Ovo je pravilnik o uslovima i kriterijima zapošljavanja u osnovnim i srednjim školama u Tuzlanskom kantonu koje je resorni ministar Izet Jagodić donio samo dan prije raspisivanja konkursa. Zanimljivo je da ministar istog dana ponovo mijenja pravilnik u dijelu koji se odnosi na saglasnosti koje ministarstvo daje direktorima za zapošljavanje boračkih kategorija. Ništa ne bi bilo sporno da isti član ovog pravilnika nije ponovo izmijenjen tokom konkursne procedure. Time je ministarstvo omogućilo da, pored djece šehida i ratnih vojnih invalida, prioritet imaju i djeca demobilisanih boraca, što do sada nije bio slučaj. Izmjene pravilnika koje je i sam potpisao, ministar Jagodić danas negira. Saglasnost samo za djecu poginulih boraca i porodice šehida. Ministra ne demantira samo dokumentacija ministarstva kojim rukovodi, nego i njegov kolega iz vlade koji pojašnjava da takve izmjene pravilnika nisu tražile boračke kategorije. Resorno ministarstvo je u izmjenama pravilnika stavilo da to mogu biti djeca demobilisani boraca, što je naravno ogroman broj ljudi i to mi nismo tražili, niti resorno ministarstvo, niti koordinacija boračkih savjeza. Sindikati srednjeg i osnovnog obrazovanja su zatražili od vlade da poništi ove izmjene. U suprotnom, tužit će vladu. To su širom otvorena vrata i za korupciju, nepotizam i za stranačka zapošljavanja i tako dalje. Ono što je za nas definitivno neprihvatljivo. Bilo koje izuzeće
iz pravilnika diskriminacija, u smislu da mislim da su čak i za zloupotrijebljene kategorije, boračke kategorije, posebno djeca šehida. I dok su se na jednoj strani pojavile špekulacije kako ministar Jagodić u mješovitoj srednjoj školi u Živinicama želi navodno osigurati posao na neodređeno za svoju suprugu, na drugoj strani ministar optužuje predstavnike sindikata da na njega vrši pritisak da prioritetno zapošljava pojedine ljude. O tome je čak govorio i na sjednici vlade. Ti isti predstavnici sindikata koji tuže, da li tuže, su donosili mi papiriće, odnosno imena i prezimena ljudi kojima treba da dam saglasnost. A ti isti ljudi, isti predsjednik sindikata je u prošlom mandatu nije izlazio iz ministarstva da bi rješavao neke svoje prijatelje i rane. Što se sindikata tiče, sigurno ne, ali ako ga on ima, ako tvrdi da ga ima, neka ga slobodno javno objavi. Ova afera je uzdrmala i aktualnu vladu, te narušila koalicione odnose između SDA i Stranke za Bosnu i Hercegovinu, koje u ovom slučaju imaju oprečne stavove. Čeka se potez kantonalnog premijera. Od danas su na snazi stare cijene za usluge javnog autobusnog prijevoza u Tuzli koje obavlja preduzeće Gradski i prigradski saobraćaj. Problem je trenutno prevaziđen sporazumom o međusobnom uređenju odnosa između gradonačelnika Tuzle i predstavnika uprave firme GIPS. Time je omogućeno da učenici, penzioneri, borci i invalidi od septembra mjesečne karte mogu kupiti po starim cijenama. Nakon mjesec dana intenzivnog pregovaranja gradske vlasti i uprave GIPS-a, protesta i nezadovoljstva građana Tuzle, od danas je cjenovnik usluga javnog prijevoza vraćena staro, s obzirom na to da je povećanje cijena bilo ocijenjeno kao nezakonito. Postignuti sporazum podržan je i od strane gradskog vijeća Tuzla. Mi nismo preuzeli nikakvu obavezu ovim sporazumom da prihvatimo prijedlog cijene koji je predložio GSP. Odgovornost za ovo što se desilo nije više na nama. Krivične prijave su podnesene tužilaštvu. Mi više ne možemo uticati na sudbinu tih krivičnih prijava. Građani se pitaju da li će im nadležno preduzeće vratiti razliku uplaćenog novca za prethodni mjesec. Ovog momenta ću, znači, nakon završetka sjednice gradskog vijeća izvijesti članove nadzornog odbora u toku ovog sastanka, pa ja vjerujem da će biti određeni pozitivnih rješenja u tom pravcu. Na vanrednoj sjednici Gradskog vijeća Tuzla danas su bili prisutni predstavnici mnogih mjesnih zajednica koji duže vremena ukazuju i na druge probleme koje imaju sa preduzećem koje obavlja javni prijevoz. Dvije najugroženije mjesne zajednice Pasci i Kiselja, zato što su to kao slijepo crijevo i tu je Gradsko ima monopol. Savjet mjesne zajednice Republike nekoliko puta upućivao dopise da se uspostave te linije, međutim oni su rekli da nemaju, kao navodno nemaju interesa, da je ujutru slab promet. Preduzeće Gradski i prigradski saobraćaj Tuzla je do sada jedino imalo saglasnost za obavljanje ove djelatnosti. To bi se uskoro moglo promijeniti. Mi ćemo ponuditi svim prevoznicima u Bosni i Hercegovini kao grad da se jave ukoliko su bolji, jeftiniji, sigurniji od GIPS-a. U sporazumu je navedeno da GIPS prihvata obavezu podnošenja zahtjeva za korekciju cijena u skladu sa Zakonom o komunalnim djelatnostima Tuzlanskog kantona, ali također traži da se i preispita rješenje inspekcije po kojim je utvrđeno da je prethodno povećanje cijena bilo nezakonito. Bilo bi to sve za današnje javljanje iz Tuzle. Srdačan pozdrav. Hvala kolegama iz Tuzle, Dragana, doviđenja. Vlada Brčkog distrikta donijela je odluku o sedmoj emisiji obveznica za izmirenje obaveza po osnovu verifikovanih računa stare devizne štednje u iznosu od oko milion maraka izdvojenih iz budžeta. Distrikt je u ovoj godini izdvojio ukupno 12 miliona maraka koje treba realizovati, čime će biti ispunjene sve zakonske obaveze koje su po ovom osnovu iznosile oko 80 miliona maraka. Proces verifikacije biće otvoren do kraja godine, a oni koji nisu uspjeli do sada da verifikuju svoje račune, to mogu učiniti u Brčanskoj direkciji za financije. I ovom prilikom ih pozivam da do kraja nove godine mogu uraditi taj posao, jer zakon prestaje da vrijedi što se tiče verifikacije sa 31.12. a isplata 31.3. iduće godine. Prije desetak dana počeli su radovi na proširenju kanalizacione mreže na području opštine Orašje. U toku su radovi na kolektoru za ugljaru i kolektoru za industrijsku zonu Dusine. Cilj je smanjiti stepen zagađenosti, a vrijednost radova iznosi nešto više od 3 miliona maraka.
Priča o izgradnji kanalizacije na području općine Orašje počela je 2006. godine kad je rađena studija izvodljivosti sa Evropskom unijom u kojoj je ovo područje zbog guste naseljenosti u Tolisi, Kostrču, Donjoj Mahali i Ugljari prepoznato kao veliki problem zbog ogromnog broja septičkih jama. Izgradnjom kanalizacije poboljšaće se uslovi života i riješiti problem septičkih jama koje nažalost ne zadovoljavaju standarde. Stanovnici se nadaju da će problem sa zagađenom vodom uskoro biti riješen. Imamo septičke jame koje su bolne i za zdravlje, i smrad, i koje šta, to nam sve smeta. Da se toga riješi, to bi bilo puno bolje. Ovo je moja cisterna, s njome izvlačim svoje jame. Rado bi je dao da što prije dobijem kanalizaciju. Do sad je urađeno 500 metara kanalizacije. Kako bi se dinamika radova poboljšala na 100 metara dnevno, u planu je otvaranje novog gradilišta. Trenutno smo odradili jedan od možda najzahtjevnijih dijelova uz granični prijelaz. Radimo kolektor na dubini koji se nalazi između 4-5 metara, tako da nas podzemne vode ne ometaju. Projekat kanalizacije po svim strateškim planovima jedan je od najvažnijih prioriteta za općinu Orašje, poručuje načelnik. Očekujem da će radovi biti završeni do sredine sljedeće godine i time ćemo imati novih 15 km kanalske mreže i mogućnost da se nekih 1000 domaćinstva priključi na kanalizacijsku mrežu. Ukupna vrijednost radova iznosi oko 3,5 miliona maraka. Novčana sredstva su osigurane iz kredita Evropske investicijske banke, grantova IPA fondova te sredstava općine Orašje. I u Mostaru radovi na sistemu kanalizacije Adla, radovi se izvode na nekoliko lokacija u gradu. Tako je, tačnije na 4 lokacije i u pitanju su obimni radovi na izgradnji glavnih obalnih kolektora na Neretvi. Dugo pripremani projekt obnove i proširenja postojećeg kanalizacijskog sistema riješit će brojne infrastrukturne probleme u gradu, a radovi za sada teku po planu. Radovi na 6 miliona maraka vrijednom projektu izgradnje glavnih obalnih kolektora u punom su jeku. Izgradnja kolektora s desne i lijeve strane Neretve te pročistača riješit će problem otpadnih voda i zagađenja rijeke Neretve, u koju se trenutno ulijevaju čak 42 ispusta s otpadnim vodama. Radovi teku predviđenom dinamikom. U ovom trenutku rade se na 4 dionice različite u gradu Mostaru i vjerujemo da će projekat biti završen kako je i planiran. Problem plavljenja ulica tokom jačih kiša s kojim se Mostar susreće godinama također bi trebao biti riješen. Građani su pozdravili projekt na koji je grad dugo čekao. Veliki je to projekat, nije to baš bilo jednostavno. I sad sve pozitivno. Tu je trebalo nešto, neke prečistače, a što se ono radi, to treba uraditi. Hvala Bogu, nek se radi nešto. Nije imao, treba imati davno. Projekt izgradnje kolektora bi trebao biti završen do kraja godine. Obzirom da rijeka Neretva protiče kroz Republiku Hrvatsku, obnova i proširenje postojećeg kanalizacionog sistema, pored velike važnosti za grad Mostar, ima i međudržavni značaj. Nakon što se poduzmu odgovarajuće mjere kako bi se izvršila stabilizacija stanja na požarištima, općina Jablanica započinje s procjenom šteta od požara na planinama Prenj i Čvrsnica. Procjenu će odlučeno je vršiti općinska komisija, a načelnik općine razmotrit će mogućnost sufinansiranja troškova planinarskih društava nastalih tokom požara. Istovremeno, općinski štab Jablaničke civilne zaštite uputit će višim instancama vlasti inicijativu za preispitivanje procedura za traženje pomoći oružanih snaga i međunarodne pomoći u smislu pojednostavljenja u slučaju potrebe gašenja početnih požara na nepristupačnom terenu. Iz Hercegovine za danas toliko. Želimo vam ugodan ostatak dana. Adla, hvala i doviđenja. Vlada Federacije odobrila je Federalnom ministarstvu financija raspodjelu 418.000 maraka za otklanjanje posljedica prirodne nesreće i obnovu područja zahvaćenih prirodnom nesrećom. Sredstva će biti prebačena Federalnom fondu za pomoć na stradalim područjima od prirodne nesreće na teritoriji Federacije. Vlada Brčko distrikta donijela je odluku o dodjeli jednokratne novčane pomoći za rješavanje socijalnog statusa radnika bivšeg državnog preduzeća Interplet. Za ove namjene iz budžeta je izdvojeno oko 450.000 maraka. Novcem iz budžetske kase u ukupnom iznosu od oko 450.000 maraka biće zbrinuto oko 110 radnika bivšeg državnog brčanskog preduzeća Interplet. Jedini kriterij koji moraju ispunjavati je sudsko rješenje o potraživanju na osnovu neizmirenih plaća i otpremnina koji se pojedinačno kreću u rasponu od oko 1.000 do 8.000 maraka.
Ti ljudi su sada u statusu nezaposlenih radnika pretežno, koji su na birovu, ljudi koji su već u poodmaklim godinama, nemaju zaposlenja, tako da će im ovaj iznos veoma dobro doći da podmire svoje osnovne potrebe. I prošle godine je u budžetu bilo izdvojeno oko 500.000 maraka, što je bilo samo 50% od ukupnog iznosa koji treba biti isplaćen ovim radnicima. Da će svi koji dobiju ovu jednokratnu pomoć zaključiti ugovor sa gradonačelnikom u kom će biti definisano, dakle, da su na ovaj način izmirena njihova potraživanja na osnovu sudskih presuda. O ovom prijedlogu izjašnjavaće se i Skupština Brčko distrikta nakon godišnjeg odmora, a potom bi trebalo uslijediti raspisivanje javnog poziva kada će biti utvrđene i tačne visine iznosa i formirana konačna lista korisnika ovih sredstava. Dok je u Bihaću zasjedala vlada Unsko-sanskog kantona, ispred zgrade je protestovao Amir Ćorić. Amir je iz Bužima, invalid je i dijete poginulog borca. Od nadležnih traži pomoć u rješavanju stambenog problema koji postoji još od kraja rata. Nesređeno stambeno pitanje, nezaposlenost, neredovna primanja. Ovo je, nažalost, realnost u Bosni i Hercegovini. Amirova priča je u najkraćem ovakva. Invalid je od rođenja i sin poginulog borca. Nastoji se izboriti za sebe i svoju porodicu kako bi 20 godina nakon rata imali kuću u skladu sa zdravstvenim potrebama ovog čovjeka. Mi smo podizali i kredite. Dobio sam ja i pomoć u iznosu od 1.500 konvertibilnih maraka. Ali to su sredstva koja su nedostatne. I dalje nisu riješeni. Moj problem i dalje nije riješen. Ukoliko vlasti kantona ne ispune zahtjeve ovog čovjeka, kaže da će štrajkovati glađu. Dodaje da je od Fonda za stambeno zbrinjavanje boraca dobio kredit pod povoljnim uslovima. Jedan od 7.000 je vratio, a drugi od 6 vratit će tek za 3 godine. Do tada ne može dobiti od fonda nikakvu drugu pomoć. Pravila kantonalnog fonda nalažu, znači, ako imate aktivan kredit, ne možete koristiti novi kredit i ne možete koristiti jednokratnu novčanu pomoć. Resorni ministar Abid Mulalić kaže da je sistem pomogao Ćordiću koliko to pravila dopuštaju, te da mu još mogu pomoći kroz dodjelu bespovratnih sredstava u maksimalnom iznosu od 2.000 maraka. On ima neke druge zahtjeve za bespovratnom pomoći kod fonda, što u pravilima fonda je teško izići tim zahtjevom. On ima neke zahtjeve za nekom jednokratnom pomoću sa puno većim iznosom, što fond ne može dovoljiti. Inače, Ćordić, koji je i otac osmogodišnje djevojčice, otplaćuje kredit iako mu supruga ne radi, a on ima civilnu invalidninu, koja je u pravilu neredovna. Živi i sa bolesnom majkom koja ima tek šehidsku penziju. Novac koji dobijaju ne može pokriti njihove potrebe. Za proteklih 20 godina Ćordić od države je dobio pomoć u iznosu od 1.500 maraka. Ostala sredstva su krediti koje redovno otplaćuje. Savjet ministara Bosne i Hercegovine usvojio izvještaj Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa o realizaciji mape puta s ciljem stvaranja uslova za izvoz proizvoda životinjskog i biljnog porijekla. Ministarstvo je zaduženo da nastavi realizaciju preostalih aktivnosti iz mape puta. Primjetan je napredak u dijelu koji se odnosi na pripremu i preuzimanje propisa Europske unije oblasti hrane, kao i stvaranje uslova za izvoz krompira, mlijeka i mliječnih proizvoda na tržište Europske unije. Mapa puta sadrži 13 aktivnosti koje trebaju provesti nadležne institucije u lancu sigurnosti hrane Bosne i Hercegovine, entiteta, kantona i Brčko distrikta. Ekonomska, odnosno trgovinska saradnja sa Turskom se uvećava iz godine u godinu i posebno je značajan rast 2014. i u prvoj pola godine 2015. godine. Naš izvoz je u prvih 6 mjeseci povećan za preko 50%. I time praktično pokrivenost uvoza izvozom dostigla je nekih 60%, imajući u vidu da je prije nekoliko godina ta pokrivenost iznosila samo 5-6%. To govori zaista o prodoru naših proizvoda, posebno poljoprivrednih, u Tursku. Visoke temperature i suša prepolovili su ovogodišnji prinos voća i povrća. Prerađivači su primorani da sirovinu za preradu obezbjeđuju iz zemalja regiona. Ono što nije uništila loša agrarna politika, uništila je suša.
I onako smanjenu proizvodnju povrća zbog niskih otkupnih cijena, suša je dodatno prepolovila, te proizvođači ne mogu ostvariti plan ugovorene proizvodnje. Što možete vidjeti ovdje iza mene je paprika koja ima negdje sad oko kilogram do kilogram i pol roda, a u biti ona treba da ima 3 do 4 kilograma po biljci. Na domaću sirovinu prerađivači ove godine ne mogu računati. Vidite da prehrambena industrija nema paprike, svi su radili 3 smjene u startu, evo i sad rade svi u jednoj smjeni, jednostavno nema. Paprika ne postoji. Kriterij je bio 20% crvene, 80% bijele. Sad je kriterij došao na 60% crvene paprike, a 40% bijele i mole. Ne biraju nikako ništa, podigli su cijenu, međutim paprike nema. To je doprinjela domaća industrija. Uporno 4-5 godina gradeći neku malu cijenu i ocjenjivanjem ljudi. Problemno je crvena i bijela paprika. Bijela paprika koju smo radili preko projekta UNDP-a je pokazala se kao loše kvaliteta zbog ove godine, zbog velike suši i nije nam uspjela ta proizvodnja. Tako da će nam faliti nešto i bijele paprike, ali crvena paprika definitivno nam fali i moramo izbjeti iz uvoza. Sirovina će, kažu, biti obezbjeđena sa Kosova i iz Makedonije. Trenutno se domaćim proizvođačima za otkup nudi cijena od 47 feninga po kilogramu. Istovremeno, zbog nedostatka sirovine na jesen nas očekuju poskupljenja, kako svježeg voća i povrća, tako i prerađevina. Samim porastom sirovine biti sigurno i porast u cijene gotovog proizvoda, jer skoča cijena sirovine, skoča cijena repromaterijala, tako da će sigurno za 15 do 20% skočiti cijena gotovog proizvoda. Biće preskupo sve što je zasijano i što je ostalo, već je skinuto 80%. Prema procjenama stručnjaka, štete od suše u agraru ove godine premašit će iznos od 500 miliona maraka. U okviru projekta koji je vrijedan 780 hiljada maraka koji provodi Češka razvojna agencija, u rasadniku Hjeca u Bugojnu, inače pioniru uzgoja jagodičastog voća u Srednjoj Bosni, organizovana je obuka o uspostavi sistema certificiranja sadnog materijala. Nažalost, taj materijal još se uvozi, ali postoje preduslovi da se na ovom prostoru počne i proizvoditi. Projekt uspostave sistema certificiranja sadnog materijala po standardima Evropske unije, koji jednostavno rečeno praktično podrazumijeva da sadni materijal bude zdrav, osigurao bi brojne prednosti. Nažalost, takav sadni materijal sada se uvozi, a domaći proizvod uzgajivačima bi značio lakši pristup kvalitetnom sadnom materijalu, ali i povećanje prinosa. Stoga i ne čudi interes bugojanskog rasadnika koji godišnje proizvede više od 3 miliona sadnica za dostizanje standarda Evropske unije. Da se zizje už nini dodržuju standard. Može se reći da oni već sada dodržavaju se tih standarda. Tako da je moguće da će u skorije vrijeme već biti u mogućnosti da sami proizvode taj certificirani materijal. Da je konvencionalni uzgoj jagodastog voća u državi postao najperspektivnija privredna grana, najbolje potvrđuju podaci da se ove godine u Bosni i Hercegovini očekuje prinos najmanje 10.000 tona i što je najznačajnije, sva proizvodnja ima siguran plasman. Zbog toga je u Bugojnu s proizvodnju rasada organizirani otkup i hladnjače kapaciteta od 4.000 tona, pokrenuta i plantažna proizvodnja organske maline, jagode, ribizle i borovnice na više od 30 hektara površine. No ni to nije kraj. Sljedeće godine ja se nadam da ćemo imati ukupno oko 50 hektara pod plantažama organskog jagodastog voća. Jer i sada kažu da za izvoz konvencionalno proizvedenog jagodastog voća nemaju ograničenja, a organsko će naravno osigurati i veće prihode. Građanska akcija solidarnosti u Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine traje skoro 3 sedmice. Uporedo se odvijaju politički pregovori o nalaženju trajnog modela finansiranja ove i ostalih 6 za državu značajnih institucija kulture. Pri Ministarstvu civilnih poslova Bosne i Hercegovine sačinjen je tekst memoranduma o razumijevanju koji bi do 10. septembra trebao dobiti potpisnike sa različitih nivoa vlasti, a do 15. otvoriti vrata naše najznačajnije kulturno-naučne ustanove. Uprkos smišljenim političkim opstrukcijama, čiji akteri godinama pod krinkom Dejtonskog mirovnog sporazuma ignoriraju sve što je naš zajednički identitet i baština, pri Ministarstvu civilnih poslova Bosne i Hercegovine pokrenuta izrada dokumenta kojim bi se konačno trebao riješiti način finansiranja svih 7 za državu značajnih kulturnih institucija. Uz vlasti na nivou federacije i Sarajevskog kantona, koji su, kako tvrdi ministar Osmanović, voljni planirati namjenska sredstva, među potpisnicima
ovog memoranduma naći će se i predstavnici općina. To se ne odnosi samo na općine Sarajevskog kantona, to se odnosi i na druge općine Zeničko-Dobojskog, Tuzlanskog, Unsko-Sanskog i vidjet ćemo kako je raspoloženje na prostoru entiteta Republika Srpska. Ali to je jedan proces, znači mi želimo da negdje, kao što sam rekao, do 15. septembra prije svega otvorimo Zemaljski muzej, a ovaj memorandum i ove aktivnosti ćemo nastaviti dalje. Održavanje na godišnjem nivou Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine koštalo bi 1.400.000 maraka, a svih 7 institucija kulture 5 miliona. Iz budžeta bi se moglo izdvojiti 70% troškova. Ostalo će same institucije morati namaknuti vlastitim angažmanom i menadžerskim sposobnostima. Historijski muzej od ulaznica, od suvenirnice koje je otvorio prije 3 godine i drugih sredstava namiče tih 30%. Kad hoćete da imate 1000 turista, morate imati savremenu i obnovljenu stalnu postavku. Dakle, može ukoliko prethodno budu nam neki izvori finansiranja obezbijeđeni. Ali suština problema je i dalje u tumačenju Dejtonskog sporazuma, kojim nad ovim institucijama nisu definirana osnivačka prava. Jedno tumačenje dolazi iz Banja Luke, druga iz Sarajeva, to niko ne želi da riješi do kraja i bojim se da tu ne iskrsu novi problemi. Za sada svi čekaju sastanak s političarima, a ne da nagađanja o svojoj sudbini čitaju u novinama. Zato je u Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine i pokrenuta građanska akcija s pozivom na konkretna djela, a ne obećanja. Građani Sarajeva dobili su mjesto koje će okupljati cijelu porodicu. U pitanju je prvi Konzum Family Center. Puštanjem balona građani Sarajeva su dobili mjesto najbolje kupovine i zabave za cijelu porodicu, pa je ovom prilikom uručena i donacija od 2000 maraka udruženju EDUS za potporu djeci sa i bez poteškoća u razvoju. Prije svega smo sve renovirali naše centre u smislu igraona, to je neki prvi sadržaj jer su nam djeca u centru pažnje. Sve kupce Konzum Family centra u narednoj sedmici očekuju brojna iznenađenja. To su manje cijene prije svega, pogodnije, ugodniji način kupovanja, bolji asortiman, bolje mjesto okupljanja porodičnog i to je to. Bolji asortiman roba i usluga uskoro bi mogao biti širom Bosne i Hercegovine. Trudit ćemo se da ga opravdamo u saradnji sa našim poslovnim partnerima. Ovo je naš prvi Konzum Family centar. U planu nam je da otvorimo u Tuzli, u Mostaru, Banja Luci, Prijedoru i Doboju. Kako je kupac u centru pažnje Konzum Family Center se pobrinuo da već sutra svaka kupovina bude nagrađena sa trostrukim bodovima na Pika kartici, a za subotu je planiran shopping night velikih ušteda. U Sarajevu sutra pretežno oblačno vrijeme, povremeno sa pljuskovima i grmljavinom. Temperatura do 20 stepeni. Prognoza vremena u nastavku. Sutra se u većem dijelu zemlje očekuje pretežno oblačno vrijeme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vjetar uglavnom slab, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od 10 do 15, na jugu do 20, a dnevna od 17 do 23, na jugu do 30 stepeni. U subotu u Bosni pretežno oblačno sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. U Hercegovini sunčano uz umjerenu oblačnost. U nedjelju pretežno sunčano vrijeme. Toliko od ekipe Federacije danas. Ostanite uz naš program. Doviđenja.